Poštovani gledaoci, poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju u zasadima šljiva. U Vojvodini šljive se nalaze u fazi drugog opadanja plodova. Na fotografiji možete videti fazu šljiva. Sada ćemo govoriti o šljivinom smotavcu. U pitanju je štetočina koja u našim proizvodnim uslovima razvija tri generacije godišnje. Štete pričinjavaju larve koje se hrane mesom ploda. Napadnute plodove možete prepoznati po smolotočini koja curi iz njih, po tamnim hodnicima u kojima se nalaze ostaci hrane gusenica i po tome što dolazi do prevremenog sazrevanja i opadanja plodova. Let leptira prve generacije u Vojvodini započeo je sredinom aprila. Početkom maja beleže se maksimalni ulovi na feromonskim klopkama. Vizuelnim pregledima zasada šljiva registrovana su jaja te štetočine na plodovima. Pored sveže položenih jaja, registruju se i jaja u odmaklim fazama razvoja, kao i jaja na kojima se zapaža crna glava. U pitanju su jaja koja su pred samim piljenjem. Preporuka proizvođačima. Pregledajte zasade šljiva da biste registrovali prisustvo položenih jaja i sproveli mere zaštite. Na početku piljanja preporučuje se primjena sljedećih insekticida. Vidjeli ste koje se aktivne materije i doze preporučuju. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za nabavku konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje. Konstrukcije za plastenike, višegodišnjih, višeslojnih folija za pokrivanje plastenika, folija za senčenje i sprečavanje gubitka toplote, mreža za senčenje objekta, sistema za navodnjavanje kap po kap, instrumenta za merenje nivoa ugljen dioksida, vlage, temperature substrata i vazduha i sistema za zagrevanje. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 1.500.000 dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.